Nekadašnji giganti danas su propala preduzeća, radnici se na ulici bore za svoja prava, ista ona koja su im se ranije podrazumijevala. Kažu da im je 1. maj postao patnja i nikada manje razloga za slavlje. Građani jednoglasni u odgovorima na pitanje imaju li radnici razloga za obilježavanje praznika rada. Imaju li radnici uopšte razlog za obilježavanje 1. maja? Kako ko i kako gdje? Generalno nemaju. Umjesto roštiljanja, građanski neposluh, znači izaći na ulice, ne razbijati i protestovati. Da se probude i da se bori za svoja prava. Nema prava što se nećeš izboriti za njega. Iako danas naglašavaju da je potrebna borba za prava, nekada to nije bilo potrebno. Podrazumijevalo se da postoji i da se poštuju, sada smatraju da sindikat radnika nije na njihovoj strani. Bilo im je zagarantovano ako su radili, znači plaćeni su bili, imali su svoje dostojanstvo, danas su ga izgubili. Razumijete, rade, a nisu plaćeni. Ne mogu i oni koji su plaćeni ne mogu da žive od toga što dobiju. Zdravstvo, socijalno osiguranje, briga sindikata o ljudima, o njihovim životima, neko je umro, neko se rodio. Sindikat je danas pro forme, znači postoji, ali ništa ne radi. Kako bi se riješila trenutna situacija, građani pozivaju na proteste. Istovremeno i sindikata ističu kako su građani, odnosno radnici, ti koji se ne odazivaju protestima. Kao što znate, nema ovaj protesta kao niti jedne godine. Klasičnih protesta u Savjetu sindikata nema. Prije 8 godina sam tog 1. maja mislio da ćemo organizirati proteste, jer su u oktobru bili opšti izbori, da smo imali kompletno zahtjeve u rukama, da smo mogli da organizujemo, i ako tad nismo mogli da organizujemo protest, kao što znate da je malo ljudi došlo na taj protest. Činjenica je da zakonske procedure koje je aktualna vlast postavila ne štiti prava radnika, naprotiv, diskriminišu ih. Upravo zbog toga je, smatraju analitičari, Bosna i Hercegovina postala država koja se prema radnicima postavila kao predator. 1. maj bi bio idealan praznik za proteste hiljada radnika na ulicama, ali budući da su vlastodržci ovladali sindikatima, budući da poslodavce drže kao taoce svojih politika, radnički bunt u ovom trenutku nije moguć. Ali oktobar će ponuditi neku vrstu demokratske revolucije. Analitičari ističu da je čitav niz prava radnicima uskraćen, poput elementarnog prava na petodnevnu sedmicu, zdravstveno i socijalno osiguranje, ali i mnoga druga. O pravima građana trebali bi brinuti sindikati, međutim, sindikati u BiH okupirani su uglavnom sami sobom. Prema analitičarima, sindikati su postali servis bahatim oligarhijama koje su bogatstvo stekle privatizacijom, uništivši bogatstvo koje socijalizam ostavio u nasljeđe. Ipak, izlaz postoji, oktobarski izbori koji bi trebali ponuditi jednu vrstu demokratske revolucije.